Kao prva i jedna od važnijih tačaka 16. zasedanja gradskog veća našlo se utvrđivanje predloga akcionog plana zapošljavanja grada Čačka za period od 2021. do 2023. godine i to kroz tri mere – stručna praksa, javni radovi i samozapošljavanje. Ukupno 18,9 miliona dinara, 15 miliona iz budžeta grada Čačka i očekujemo 3 miliona i 900.000 dinara od resornog ministarstva. Dakle, kroz ove mere, najveća mera, odnosno najveći novac, 7 miliona dinara za stručnu praksu i time pokazujemo i ovim izveštajima za proteklu 2020. godinu smo videli da ima mladih koji ostaju, želimo njima da pružimo punu podršku i kroz stručnu praksu naravno da stvore uslove za rad u gradu Čačku. Prema Todorovićevim rečima, 679 lica je manje na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nego u istom periodu 2019. godine, što je 11,66% manje nezaposlenih građana. Gradonačelnik ističe da Čačak broji oko 36.000 zaposlenih i nešto manje od 7.000 privrednika i preduzetnika. Izvoz u prošloj godini je bio 5,7% veći nego u 2019. godini, iznosio je 190 miliona evra iz našeg grada. Naravno da je tome najveći doprinos dao Forwerk, nemačka kompanija koja je otvorena i koja je još, naravno, još uvek u razvoju i tek će se razvijati. Danas ću imati čast da se susretnem sa doktorom Jirgenom Millerom, generalnim direktorom ove kompanije i da pričamo o daljim razvojima i Forwerka, i LDZ-a, naravno i drugih kompanija u privrednoj zoni u Preljini. Dakle, dobri su pokazatelji, naravno očekuje nas još uvek velika borba, 5145 lica je sa 31.12.2020. godine bilo na zavodu, odnosno na nacionalnoj službi za zapošljavanje. Većnici su dali saglasnosti i poslali Skupštini na razmatranje odluku o uslovima i načinu korišćenja podsticajnih sredstava u poljoprivredi u tekućoj godini u visini od 45 miliona i 400.000 dinara. Mere su slične kao i prethodnih godina. Nova mera je ova mera početna pomoć mladim poljoprivrednicima, koja se našla u programu na predlog resornog ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i svrha ove mere je da se motivišu mlađi članovi gazdinstva, da prelaze da na njih budu registrovana gazdinstva. Maksimalan iznos za koji poljoprivredni proizvođač može da konkuriše je 500.000 dinara, odnosno 50% od vrednosti investicije. Za organsku proizvodnju je podsticaj 70% od vrednosti investicije, kupovina obradivog poljoprivrednog zemljišta, mladi poljoprivrednici 80% od vrednosti investicije i početna pomoć mladim poljoprivrednicima 70% od vrednosti investicije, a ponavljam, maksimalno do 500.000. Konkursom će, koji je planiran negde za drugu polovinu maja, da kažem, biti predviđeni svi uslovi i potrebna dokumentacija za svaku meru i konkurs će naravno biti objavljen u Čačanskom glasu i na web sajtu grada Čačka. Jedna od važnih mera 4 miliona dinara jeste i za umatičanu žensku telad, dakle i za hranu, naravno i za lekove, sve veterinarske usluge. Za mlade poljoprivrednike 4,5 miliona dinara za ukrupnjavanje poseda. Dakle, velika želja da mladi ljudi, ja ih obilazim veoma često, ostanu na selu i da što više osavremene pre svega svoju proizvodnju, naravno i da kvalitet proizvoda, ali naravno i cena bude što bolja. Na 16. sednici gradskog veća među 27 tačaka našle su se i one koje se tiču otuđenja iz javne svojine malih parcela koje su neophodne sugrađanima za ozakonjenje objekata, kao i veoma važna tačka koja se tiče domaćih privrednika koji su dobili sredstva za sufinansiranje onih projekata za koje su se odlučili, zaključuje Todorović.